Za djecu koja žive u mjestu Sadine u Podgorici prevoz do škole nije obezbijeđen. Ulica je bez trotoara i noćne rasvjete, a nadležni se, kažu roditelji, ne oglašavaju. Na licu mjesta je naša Suzana Četković. Suzana, dobro jutro. Priča o problemima đaka i roditelja ovog podgoričkog naselja radili smo, dakle, početkom septembra. Reakcija nadležnih je izostala. Šta sada planiraju mještani? Dobro jutro, Mileva, tebi i našim gledaocima. Pa, za sada imaju planu da se snalaze kako su to činili tokom ovih prvih mjeseci školske godine i da se ponovo obrate nadležnima, kako su nam kazali, sve dok im se na neki način ne riješi problem. Podsjećamo, kako si i kazala, ovo je ulica kapetana Đura Draškovića u mjestu Tološi u Podgorici i noćna rasvjeta ne funkcioniše, odnosno ne radi već dugo, kako nam kažu. Trotoara nema za djecu kada se vraćaju po mraku, a ono što je najveći problem koji si navela jeste to što uopšte nema prevoza koji djecu može odvesti do škole. Glas mještana, roditelja ovog mjesta, ovog jutra bit će moje sagovornice Maja Popović i Milanka Janić. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Dobro jutro i vama, Maja. Dobro jutro. Kako funkcionišete već tokom ovih prvih mjeseci školske godine? Kako se snalazite? Snalazimo se kako znamo i umijemo. Znači, djeca mlađeg uzrasta idu u boravak, znači plaćamo boravak, a djecu starije uzrasta koja ne mogu da budu primljena u boravak, vozimo, znači izlazimo sa posla i uzimamo ih i vraćamo. Znači, to je u prosjeku kad je gužva, sigurno sat i po vremena da ste odsutni sa posla svaki dan, da bi mogli da izađete, znači uzmete dijete, dođete za njega, vratite ga do škole, vratite se na posao, znači u prosjeku sat i po vremena moramo da budemo odsutni sa posla. I to je svaki dan tako. Znači, na taj način se snalazi. Šta kažete vi? Sve što je ona rekla, ja potpuno se podržavam. Koliko je to za vas zahtjevno? Pa, veoma. Veoma zahtjevno. Nekad znamo čitave porodice da organizujemo zbog prevoza, jer nismo ni mi uvijek u situaciji da možemo da izađemo s posla. Nadležni nisu odgovorili ni na naše pitanje, iako smo ih poslali i negdje početkom septembra kada smo dolazili da obiđemo ovaj dio grada, kada smo razgovarali sa vama, nisu odgovorili ni do ovog jutra. Imate li vi neke odgovore od nadležnih? Jesu li vam se obraćali, jesu li vam se javljali? Nemamo apsolutno nikakav odgovor. Obraćali smo se glavnom gradu, obraćali smo se sekretarijatu za saobraćaj, obraćali smo se za pravo djeteta, savjet za pravo djeteta. Znači, oni su nam stvarno odgovorili da su upit proslijedili Ministarstvu prosvjete. Znači, usmenom komunikacijom, nešto što smo uspjeli da se znamo, da je bilo u najavi da se napravi neki memorandum u saradnji između Ministarstva prosvjete i sekretarijata za saobraćaj i da se popišu djeca kojom je potreban prevoz i da se obezbijedi neki kombi ili nešto ako ne može autobus, jer njima je glavna priča da ne može zbog širine ulice da prođe autobus. Međutim, od svega toga što su nama rekli da treba da se uradi do polovine septembra, nije urađeno ništa. I mi zvanično nismo dobili nikakav odgovor na naša pitanja da nešto ne može. Jer i da nam kažu da ne može i šta je razlog zašto ne može, znači, dalo bi nam prostora da se organizujemo trajno, da pokušamo da nađemo neko rešenje. Ovako smo non stop u iščekivanju da će se nešto desiti, a mi moramo da se organizujemo tako kako možemo, jer ne vidimo da brzo može biti problem rješen, nemamo apsolutno nikakav odgovor. Osim prevoza, ovdje nije, dakle, samo prevoz u pitanju. Šta je sve što vam smeta, hoćete li vi da nam kažete? Evo, vidjeli ste ulice, ne na trotoara, ne na rasvjete, ne možu, o djeci da ne pričamo, ne možemo ni mi odrasli da prošetamo, a ne djece. Kako im je kad se vraćaju iz škole? Divno, jer imaju prevoz, jer se mi moramo snaći za prevoz, oni samostalno ne mogu. Šta je vaš sljedeći korak? Šta ćete da uradite? Šta vidite kao rješenje? Eventualno mogu još jedan put da se obratim svim institucijama koje su zadužene za oblast saobraćaja, da pokušamo na neki civilizovan način da dođemo do nekog rješenja. Ja rekla sam i prvi put kad smo radili emisiju da mogu da shvatim da ne može da prođe autobus. Jer ako uske su ulice, valjda ne postoji dup. Znači, to su neki veći problem. Ali da ne može da se organizuje kombi,
jer prije par godina ovdje je bio čovjek koji je u svojoj privatnoj režiji, znači držao tu liniju, kupio je djecu na određena mjesta i vozio ih u školu. To je bio privatnik. Znači ako je mogao jedan privatnik da nađe interese da to radi, ne mogu da shvatim da država, da glavni grad, znači, ne može da nađe rešenje, da nađe kombi, znači, da bi obezbijedio prevoz. Pričali smo cijelo jesen, se pričalo o tome kako sva djeca trebaju da imaju besplatan prevoz i da će imati besplatan prevoz do svojih škola. Znači, ova djeca nemaju uopšte prevoz. Znači, pričamo o besplatnom prevozu, a ne smo obezbijedili da djeca mogu da imaju prevoz. Znači, da nama djeca u glavnom gradu nisu ravnopravna sva. Znači, neki imaju besplatan prevoz, neki nemaju uopšte prevoz. Znači, mi iz ovog dijela grada tražimo da postoji neko rešenje da djeca mogu da dođu do škole. Znači, organizovan. Ne mora da bude besplatno. Neka oni obezbijede kombi koji će da vozi tu djecu, pa neka bude i privatni, mi ćemo plaćati mjesečno taj iznos novca. Ali da budemo sigurni da to radi neko ko za to ima dozvolu da radi. Koliko je ovdje djece, da podsjetimo naše gledalce? Pa sigurno ih ima preko 30-ak. Znači, cijela ta ulica i ulica ispod koja nema prevoz, jer to nije samo problem ove ulice, to je i iza Elastika kompletna ulica, mislim da je, kako se zove ulica, Ričkovića, tako, Blaža Ričković ulica, znači tu sigurno ima preko 30 djece. Šta ovim putem vi poručujete nadležnjima, evo da vas čuju? Pa evo da nas čuju za početak, znači da shvate da stvarno imamo jedan ozbiljan, realan problem. Znači da ljudi su došli u poziciju da moraju da napuste posao da bi djeca mogla da idu u školu. Znači jer nije svaki poslodavac ni može organizacijono, ni možda nema širinu da može da vas pusti da svaki dan izlazite sat i po vremen. Nekad ne možete zbog same prirode posla, možda imate sastanak, možda ste na odsutni službeno. Znači jednostavno... Pojedini roditelji ostali su i bez posla zbog toga kako ste nam kazali. Pa znači desilo se. Hvala vam najljepše na razgovoru. Nadamo se da će se ova situacija u najskorije riješiti. Hvala vam. Hvala vam. Toliko za sada. U nastavku gledate i najvažnije vijesti u 8 sati.